Novac od pokrajine moći će da se koristi za kupovinu opreme za primarnu preradu grožđa, za fermentaciju za bela i crvena vina, čuvanje i negovanje vina i za kupovinu opreme za rakiju. Po konkursu će se sufinansirati 50% troškova investicija, odnosno 60% onima koji rade na područjima sa otežanim uslovima u poljoprivredi, ženama i pravnim licima mlađim od 40 godina. Maksimalno se može dobiti do 2 miliona dinara, odnosno najmanje do 100.000 dinara, a do 2,2 miliona dinara i do 200.000 dinara ukoliko kandidati pripadaju povlašćenim kategorijama, žive u ruralnim sredinama i mlađi su od 40 godina. Konkurs je otvoren do 25. maja, a zainteresovani za novčane podsticaje mogu konkurisati samo za jednu investiciju. Podnosioci prijava za novčane podsticaje, između ostalog, za vino moraju biti upisani u vinogradarski i vinarski registar. Za rakiju podnosioci prijava treba da su evidentirani u registru proizvođača jakih alkoholnih pića i proizvođači vina i rakije moraju biti registrovani u Agenciji za privredne registre za namenu za koju konkurišu. Prilikom razmatranja prijava neće se priznati investiranje pre 1. januara ove godine, već samo oprema kupljena posle tog datuma. Za to treba dostaviti dokaze, račun sa specifikacijom opreme, otpremnicu, izvod iz banke, garantni list i carinsku deklaraciju ukoliko je oprema kupljena u inostranstvu. Bespovratan novac će se dodeljivati na osnovu pravilnika o dodeli sredstava za sufinansiranje investicija u nabavku opreme za proizvodnju vina i rakije u 2023. godini u skladu sa prilivom novca u budžet autonomne pokrajine Vojvodine. Novac će se moći dobiti tek posle montaže opreme i pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu dostavljenom zahtevu za isplatu za izveštajem o namenski utrošenim parama. Tekst konkursa, pravilnik, obrazac prijeve, izjava dobavljača, izveštaj o namenski utrošenom novcu i zahtev za isplatu, kao i uputstvo o načinu podnošenja elektronske prijeve, mogu se preuzeti sa internet stranice www.psp.vojvodina.gov.rs. Inače, prijeve se mogu podneti i poštom na adresu Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, Bulevar Mihajla Pupina 16, 21.000 Novi Sad, sa naznakom konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje investicija u nabavku opreme za proizvodnju vina i rakije u autonomnoj pokrajini Vojvodini u 2023. godini ili lično na pisarnici pokrajinskih organa uprave u zgradi pokrajinske vlade radnim danima od 9 časova.